Osnovna škola Gustava Krkleca u Travnom. Danas, upravo ovamo, na konferenciju Hrvatskog školskog športskog saveza, dolaze neka od najvećih imena hrvatske politike i športa. Oni će objaviti dobre vijesti za sve male školarce diljem Hrvatske. Dolazi prvi čovjek za šport u hrvatskoj politici, ministar Primorac. Ali došli su i žive legende hrvatskog športa. Oni su uzori današnjoj djeci. Zvonimir Boban. Ivana Balić. Gordan Kožulj. I Martina Zupčić. Događaj vodi Franjo Arapović. Djeca, vi svi skupa jednoga dana možda bili na jednom nivou športskom kao što je ovi ovdje kraj mene, moji prijatelji. Mislim da sam vidio vaš pozdrav, da i vi svi poznate ko su. I koliko su se trudili da bi postigli u športu ono o čemu svaki mladi športaš sanja. Svi su se ovi športaši počeli baviti športom od malih nogu. A u malom Imotskom mjestu u Dalmatinskoj Zagori ja sam imao strašno puno vremena i prostora za onako sportašice, za ludovat. Ja se nadam da ga imate i vi, vidio sam, barem to oko škole ima dosta prostora, što je jako bitno, ponekad škole u Zagrebu nemaju taj privilegij. Pošto su mi tata i mama igrali rukomet, proveo sam cijeli život u dvorani i tako bilo je logično da nastavim igrati rukomet. Ja imam starijeg brata Tomislava, pa smo se od malih nogu znali posvađati. Tako da su roditelji vidjeli da imam viška energije, odlučili me upisati na neki borilački sport i tako smo se odlučili za taekwondo. Vi u vašoj blizini imate plivački centar Utrine. Tako sam ja živio blizu jednog plivačkog centra i počeo sam trenirati. Ja se nadam da ćete isto tako nastaviti se baviti i plivanjem i drugim sportovima. Hvala. Franjo Arapović radi sjajne stvari. Od kad je on preuzeo Hrvatski školski športski savez, on cvjeta, raste. Lijepo vas molim jedan veliki aplauz za Franju i za sve djelatnike. Ova univerzalna športska škola, koja je u cijelosti besplatna, koja već ima 6000 učenika, jedan sjajan, ja bih rekao, proizvod. Ali danas imamo jedno iznenađenje. Ovi vrhunski športaši, oni će danas postati nešto što oni u ovom trenutku ne znaju. I zato vas molim, sa jednim velikim aplauzom da je nagradimo, jer oni danas postaju ambasadori školskog športa u Republici Hrvatskoj. Kako i priliči, dama je dobila i poseban dar, kimono. Što je budućnost univerzalne športske škole? To da svako dijete od 1. do 4. razreda uđe u sustav školskog športa. Ministar Primorac ne krije zadovoljstvo. Pa gledajte, kad smo osnivali Hrvatski školski športski savez i kad je to kao moja ideja pokrenuto na početku mandata, mi smo tada znali da je u Hrvatskoj ne više od 150.000 djece uključeno u školski šport. Pazite, od 600.000. I moja ideja je da svih 600.000 učenika uključimo u neku vrstu športa. I Hrvatski školski športski savez, dok ja budem ministar, imat će punu potporu. U ideju univerzalne sportske škole morao komplementirati Franjo Arapović, jer napravio jednu strašnu stvar. Ovo je jedna odlična, nenametljiva, strašno konkretna i dobra ideja. I zato je i zaživila. U našoj školi smo imali samo tjelesni odgoj, jel? I vidim da je sad to sve bolje, puno bolje organizirano i dobro da je ovo pokrenuto, jer mislim da je djeci najzdravije da se bave sportom. Djeca su najpodložnija u toj dobi i mislim da ih se i kroz šport u školi treba usmjeriti. Zato je jako bitno da u školi imaju dobru organizaciju i prave ljude koji će to voditi.
je, puno ovisi o školi, ovisi o ponudi, da tako kažem. Zato mislim da je ovo odlična prilika da djeca upoznaju sportove, ne samo jedan, nego naravno više sportova i na kraju da se prepoznaju jedan od tih sportova. Djeca već znaju zašto je šport dobar. Pa za zdravlje, za duh, tijelo. Pa zato što mi to ide i to treniram i baš mi je super. Pa eto, ubiješ dosadu. za fizičku formu, za zdravlje, sve. Ove godine broj odjeljenja Univerzalne športske škole povećao se sa 155 na 208. To znači 208 odjeljenja u cijeloj Hrvatskoj. Svako odjeljenje ima po 30 učenika starosne dobi od 7 do 11 godina. To je ukupno više od 6000 učenika iz cijele Hrvatske. Educirani profesori kineziologije rade s djecom dva puta tjedno po 45 minuta. Univerzalna športska škola je besplatna. Neke od športskih zvijezda imaju djecu školskog uzrasta. Čak i toj djeci Univerzalna športska škola može donijeti nešto što roditelji ne mogu. Pa da ga upoznam prvenstveno sa vrijednostima sporta. To su radost, čvrstina, izdržljivost, borbenost. Disciplina, to je isto važno za školu. Tako da ako ništa, bar nešto disciplina i radne navike. I bez roditeljskog angažmana ne mogu se postići vrhunski rezultati, ali mislim da kroz nekakvu bazu, kroz nekakav školski temelj može se napraviti jako puno. I djeca i odrasli opet će se sresti na završnici, na danu Univerzalne športske škole. Na još jednom slavlju školskog športa.